Sead Burić rođen je u Osijeku. Dio djetinjstva i mladosti proveo je u Visokom, a po završetku studija dolazi u Brčko, gdje je ostao do kraja života. Nakon prvog zaposlenja u fabrici ulja Bimal prelazi u Radio Brčko, gdje je između ostalog obavljao i funkciju muzičkog urednika, nakon čega je zasnovao radni odnos na poziciji novinara u toj ustanovi. Od 1973. godine obavlja dužnost direktora Brčanske radionovinske ustanove, a nedugo nakon toga angažovan je u Listu za drugar, za poljoprivredu i selo kao dopisnik za sjeveroistočnu Bosnu. 1978. godine Sead Burić je dobio nagradu kao najuspješniji radnik za drugara. Tokom bogate karijere Burić je pisao za više glasila, među kojima su Brčanska sedmična novina, Graditelj i revija Ven. Uspostavom Brčkog distrikta Burić je obavljao funkciju prvog direktora multietničkog radija Brčkog. Tekstovi i izvještaji koje je objavljivao obezbijedili su Seadu Buriću prestižno mjesto u istoriji novinarstva u Brčkom. Odlazak Seada Burića predstavlja nenadoknadiv gubitak za lokalnu zajednicu, a njegovo djelo ostavilo je neizbrisiv trag u medijskom prostoru Brčkog distrikta.